Samo zatajnog autora, ipak bi možda bilo, ne bi bilo zgorega da se on nekoliko vremena iznenađujuće predstavlja se svojim slikarskim radovima. To zapravo i nije toliko iznenađujuće, obzirom da je gospodin Krunković po lokaciji slikar, je tako? Ali odnosno završio je slikarstvo na eminentnoj akademiji Brera u Milanu, ali se još u studentskim danima je tako uhvatio grafičnim raznoraznim oblicima i pojavnostima i dobro je zapravo tokom svog života ispekao i grafičku, i umjetničku, i zanimljivu stranu. Posljednjih 15 godina, znači od nekakvih ranih 90-ih, zapravo nam je svima više manje poznat kroz digitalnu grafiku, koja se isto tako negdje uhvatio u vremenu dok je ta tehnika bila zapravo u svojim pionirskim polovima, pa je, dok se naši memorija kompjutera zapravo nije bila, dok se nije mjerilo biobajtima kao danas, tako da i to je isto tako bio jedan poprilično zahtjevan kolač kojeg se on naravno uhvatio. Eto, večeras, znači nakon toga, nakon njegove prve izložbe zapravo digitalnih grafika 1997. godine, nastali sporadična djela koje on zapravo prvo samo zapajeno tako izlaže na raznim skupnim izložbama. Sada evo nas danas ovdje, napokon jedna prava slikarska. Ja sam ga pitala kako je zapravo došlo do svega toga i sad ću vam ja zapravo prepričati ono što on meni rekao. Kaže, gospodin Dražen, da je zapravo 90. godina, dok je, znači, tih turovnih zapravo 90. godina, tako hodajući
po pošti, odnosno po šumi sa svojim psom, šećući, zapravo ostao zapanjen, odnosno primijetio svu ljepotnu teksturu, cijelu pojavnost, zapravo šuštanje lišće, sve to skupa te naše istarske mate, te naše šikare i sve te zapravo vegetacije istarske i jednostavno je odlučio prikazati je. Odabir motiva zapravo je bio presudan za odabir tehnike. A ovo što danas vidite oko vas je zapravo u pravom smislu riječi, ako već trebamo dati ime tehnici kojom se, slikarskoj tehnici kojom se Turković poslužio, je zapravo pravi i nekotvoreni action painting, odnosno takozvano akcijsko slikarstvo ili u najširem smislu riječi abstraktni ekspresionizam. Da se ja sad tu nekim terminima zapravo ću vam objasniti kako akcijska slika nastaje. Znači, nastaje na taj način, pogotovo ovdje, nastaje na taj način da se platno nalazi na podu, da slikar koristi takozvano sito ulje, koje je po svojoj prirodnicu koji se razređuje, koji se nalazi u kanticama, koji se razređuje razređivačem i ono je viskozno i tečno. Dakle, tehnika je takva da se umače se pist i ulje se ostavlja da kapa, da se razliva, da se znači da radi uz pomoć tih nekakvih nagih gesti, da ostavlja svoj trag. Vi kao što vidite ovdje, znači ove točke su zapravo nanesene, sve ovo, nanesene su upravo tim snažnim energičnim gestama. Tako da osim same slike koja je pojavnost, koja je materializacija ideje, zapravo je u svim tim platnima, sva ta platna zapravo su natopljena silom energije i pokreta i geste ovog inače mirnog i samozatajnog čovjeka. Dakle, Mladene Dražene, ja vam još jednom zahvaljujem na ovoj likovnoj svečanosti, na konciznoj skaljnoj kreativnosti, evo da se tako izrazim. Ja vam želim zapravo iznimno puno sreće u daljnjem životu i nadasve radu i nadam se da će vas život i posao i dalje natjerati, odnosno ljubazno natjerati, da se i dalje krećete istarskim krajolikom i da ga i dalje predočujete. Ništa u potrazi za novim slikarskim motivima, odnosno za produbljivanjem istoga, ja vam se zahvaljujem. Zahvaljujem se još jednom vama, dame i gospodo, što ste došli u ovoliko broju, zahvaljujem se domaćinu, Galeriji Milović i gospodinu Miloviću osobno i proglašavam izložbu otvorenom, možete je pogledati do 2. rujna. Hvala.